Po vrednovanju škola Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona, osnovna škola Dubrave zauzela je drugo mjesto na lokalnom nivou, dok je u konkurenciji od 87 osnovnih škola u Tuzlanskom kantonu u kategoriji do 400 učenika zauzela također drugo mjesto. U prvom polugodištu ove školske godine učenici osnovne škole Dubrave imali su prosječnu ocjenu 4,19. U ovoj godini osnovna škola Dubrave obilježit će 107 godina odgoja i obrazovanja učenika. Ova škola odigrala je historijsku ulogu u opismenjavanju stanovništva ne samo Dubrava, nego i okolnih mjesta na području Živinica, Tuzle i Kalesije. Zahvaljujući radu uprave, učenika i roditelja, osnovna škola Dubrave posljednjih godina postiže sve bolje rezultate na vrednovanjima škola. Mi smo na početku ovog mandata startovali sa vrlo loše pozicije osnovna škola Dubrave. Bili smo od ukupno 87 škola na 72. mjestu i od 9 osnovnih škola na području opštine Živinice bili smo na 8. mjestu, što je bio jedan nenormalni pad škole Dubrave. Tad smo napravili jedan dobar program rada, našu viziju razvoja i od 2016. imali smo permanentan rast kad je u pitanju vrednovanja škola, tako da smo po tim našim planovima, evo ove 4. godine ovog mandata, dostigli naš planirani cilj, a to je drugo mjesto u kategoriji srednje razvijenih škola na području kantona, drugo mjesto na opštini Živinica od 9 osnovnih škola sa vrlo manjom razlikom u broju bodova između prvoplasiranog i drugoplasirane osnovne škole Dubrave. Ono što je indikativno da smo od ukupnog broja škola na kantonu sa 72. mjesta došli na 17. mjesto. A razlika između 17. mjesta i 5. mjesta na opštini je u 100-tinjak bodova. Metodologija po kojoj se vrši bodovanje od strane Pedagoškog zavoda nije osjetljiva, nema parametrijske osobine, nema osjetljivost, nema tačnost, ne mjeri ono što treba da mjeri. Dakle, i zbog toga je ta razlika u bodima se pojavila. Ona nije osjetljiva u smislu da prepozna škole sa većim brojem učenika, da prepozna škole sa većim brojem sekcija. Dakle, i tu se daju ti bodovi. Škola Dubrave ima 393 učenika i od ta 393 učenika mora da obezbijedi dakako manji broj sekcija i dakako manji izbor učenika kvalitetni za takmičenja u odnosu na neke druge škole. I pored tog faktora mi smo postigli takve uspjehe. Ovo nije slučajno. Ovo nije slučajno, dakle, ovo je plod jedne analize tokom ovog prethodnog perioda, dogovora i zaključaka i normalno rada svih u sinergiji menadžmenta škole, uposlenika, učenika, školskog odbora, vijeća roditelja i dobre saradnje sa institucijama kad se tiče i vladnih i nevladnih. Prosječna ocjena na kraju prvog polugodišta u osnovnoj školi Dubrave iznosi 4,19. I upravo smo tu negdje ove godine prepoznali jedan problem gdje se gubi na nekoliko segmenata po 100-tinjak bodova i eto škola bi mogla biti. Dakle, razlika između srednje ocjene na polugodištu i kraju godine se boduje, pa se daju negativni bodovi ili pozitivni bodovi, ili razlika između srednje ocjene na kraju godine i eksterne mature, ili razlika između srednje ocjene i kantonalne srednje ocjene, prosječne. Tako da smo mi te parametre uvidjeli i ove godine prosječna ocjena u osnovnoj školi Dubrave nam daje nadu i zapravo da očekujemo naredne godine, pored ostalih segmenata koje tretira instrumentari za vrednovanje, da ćemo u najmanju ruku zadržati ovu poziciju na kantonu, na opštini, dakako mi smo zadovoljni s ovim drugim mjestom i po tradiciji i po svemu ostalom, obzirom na broj učenika, ali ima prostora za plasman na kantonu. Osnovna škola Dubrave može biti prva škola na kantonu u kategoriji škola sa ovim brojem učenika. Ono što bi istakao u instrumentariju za vrednovanje i bodovima koje smo osvojili po tom instrumentariju na ovom vrednovanju je da je škola Dubrave u kategoriji rada direktora, pedagoga i pomoćnika osvojila najveći broj boda na opštini. Iako nemamo pomoćnika, dakle samo direktor i pedagog, tu se vidi jedan rad. Zimski raspust u ovoj obrazovnoj ustanovi koriste kako bi se organizirale edukacije za nastavno osoblje na kojima se obrađuju aktuelne teme.
Čak je škola Dubrave za vrijeme ovog zimskog rasta bila i domaćin jednom seminaru koji je organizovao Pedagoški zavod, na kome su učestvovali nastavnici iz nekoliko škola kantona, seminar koji je držao savjetnik Pedagoškog zavoda, a radi se o upotrebi informatike u nižim razredima, u raznoj nastavi. Uprava škole i uposlenici zajedno sa roditeljima nastoje da svake godine kvalitet rada podignu na što veći nivo, što im zaista i polazi za rukom. Vi znate da je škola Dubrave trenutno bolja nego što je bila kad je bila nova. Mi smo i centralnu i područnu školu temeljito rekonstruisali, uradili sve što se moglo raditi. Evo sad je trenutno u toku tenderska procedura koju provodi Turska razvojna agencija TIKA preko Turskog bataljona EUFOR-a. Trenutno je to sve završeno, u fazi je taj žalbeni postupak i očekujemo tokom januara, u početkom februara realizaciju projekta nabavke računarske opreme, pametnih tabla, videoprojektora, laptopa, zrakastih zavjesa. Na učenicima ostaje da drugo polugodište 2019. i 2020. školske godine iskoriste za još bolje rezultate na svim nivoima takmičenja koja im predstoje.